Nakon uvjerljive pobjede u Splitu protiv ekipe Brda sa 3:0, odbojkašice Osijeka u gradskom suvrtu ugostile sastav Marina Kaštele, koja je bila favorit i pretendira za sam vrh ljestvice i nalazi se na 3. mjestu odmah iza ekipa Mladosti i Kelteksa. Gošće u plavoj opremi slavile su s 3:0 u setovima, bilo je 25-13, 25-21 i 25-19 za Marinu. Bilo je tu dobrog otpora domaćih igračica Osijeka u ružičasto plavoj opremi, ali je kvaliteta ipak bila na strani Kaštelanki, koji su rutinski riješile utakmicu i nisu dopustile Osječankama da im uzmu set. 10. je to pobjeda Marina Kaštele, koja čvrsto drži 3. mjesto, dok je Osječankama to bio 9. poraz i nalaze se na 9. mjestu sa 4 pobjede i 14 osvojenih bodova u konkurenciji 12 ekipa. U sljedećem kolu ekipa trenera Tome Pauna gostuje kod Kelteksa, koji je drugi na ljestvici, a onda za 2 tjedna u Osijeku dočekuje Split, koji se nalazi u donjem dijelu poretka i tu će biti prigoda za osvajanje novih bodova za mladu osječku odbojkašku ekipu.